U Srbiji se čokolada proizvodi 117 godina, od 1907. godine kada je napravljena prva srpska čokolada Olga, a danas ima oko 280 firmi koje se bave njenom proizvodnjom. Prvu čokoladu napravila je porodica Koste Šonde, koji je 1903. godine otvorio fabriku čokolade i slatkiša na Dorćolu u Beogradu, a danas, nedaleko od mesta na kome je bila fabrika, nalazi se muzej čokolade u kome se gosti upoznaju sa kompletnom istorijom te poslastice, njenim početcima u ljudskoj upotrebi, načinom pravljenja i konzumiranja na evropskom tlu i u Srbiji. Ove godine prvi put u Srbiji u organizaciji Čokoladne akademije Beograd održano je regionalno takmičenje u pravljenju raznih proizvoda čokolade za predstavnika jugoistočne Evrope na svetskom takmičenju majstora čokolade 25 u Parizu. Ambasador brenda Čokoladne akademije i član žirija Dražen Zeljković rekao da je dobro upoznat sa konceptom takmičenja i stresom koji ga prati. Znači, World Chocolate Masters natjecanje je natjecanje na kojem jednostavno moraš pokazati sve što znaš i što se tiče čokolatijerstva, što se tiče slastičarstva, umjetnosti, sve to spojeno u jedno. Iz tog razloga je zapravo toliko zanimljivo jer osoba mora biti na neki način kompletna. Na takmičenju su učestvovala 4 kandidata koji su se predstavili u 4 kategorije, za koje je svako od njih trebalo da spremi 30 pralina, 3 torte za deljenje, 18 pojedinačnih kolača, kao i skulpturu od čokolade koju je žiri isprobavao i ocenjivao. Ovo takmičenje, natjecanje za mene, je definitivno odskočna daska. Mislim da je za svakog ko se bavi čokolatijerstvom i slastičarstvom možda bitno da se proba prijaviti na ovo ili na neko drugo natjecanje takvog tipa. Definitivno će dobiti iskustvo. Pre 2 godine Čokoladna akademija je stigla u Beograd brenda švajcarske kompanije Barry Callebaut, koja je otvorila svoju fabriku u Novom Sadu 2021. Ona predstavlja regionalni centar za edukaciju u savršanju u oblasti poslastičarstva i čokoladnih inovacija, pruža podršku zanatskom sektoru i motiviše profesionalce da postanu najbolji u onome što rade. Srbija najveću količinu čokolade i njenih proizvoda izvozi na tržište Bosne i Hercegovine, Severne Makedonije i Crne Gore. Prema podacima bonitetne kuće Company Bell, Barry Callebaut je danas najuspešniji proizvođač čokolade u Srbiji, dok je na drugom mestu domaća kompanija Swiss Lion Takovo iz Gornjeg Milanovca, a njena prva fabrika počela je sa radom 1997. godine.